Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju Hronika opštine Varvarin. Ovo su događaji koji su obeležili nedelju za nama. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić pozdravio školarce u Varvarinu. Osnovna škola Jovan Kursula dobila pametnu tablu Huawei Idea Hub. U školske klupe u temničkim školama ove godine selo 109 đaka prvaka. Lokalna samouprava im obezbedila besplatne udžbenike. Opština Varvarin obezbedila besplatne udžbenike i za sve predškolce. Podeljeno 115 kompleta. Rekonstruisana i digitalizovana sala Skupštine opštine Varvarin. Krenuli radovi na rekonstrukciji sanacije zgrade opštinskog uslužnog centra. Rekonstrukcija krovne konstrukcije u toku. U susret obeležavanju dana opštine Varvarin organizovani brojni programi. Koncert Amadeus Benda, 12. etnofestival i koncert Radiše Uroševića. Kulturno-istorijska manifestacija Sveto mesto pomirenja održana po treći put u Orašju. Fudbaleri Temnića 1924 u trećem kolu zone Zapad savladali ekipu Kušiljeva. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić obratio se povodom početka nove školske godine đacima 7 škola, koje su dobile pametne table Huawei Idea Hub u Varvarinu, Lovćencu, Krupnju, Pančevu, Petrovcu, Negotinu i Merošini. U razgovoru sa osmacima iz osnovne škole Jovan Kursula primetio je da ovaj kraj uvek daje veliki broj sportista, ali zahvalio i nastavnicima što brinu o deci i što ih, kako je naglasio, izvode na pravi put. A ona sad gledaju iz... Ćao! Ćao, deco, dobar dan svima. Varvarin, Merošina, Negotin, Pančevo, Krupanj i Petrovac. I... Ovo su sad ove table da budem... Vi ćete mi pomoći i oko svega, ali u ovom tehničkom delu ovo su slavice... Table koje sam ja reklamirao, a onda kada su videli da sam ih reklamirao, sećate se one Huawei-ove table, onda su oni odlučili da nam poklone 150 tabli, to je preko 2 miliona evra vrednosti, jer je 13.500, ako se ne varam, jedna tabla i mi smo doneli odluku u 150 škola u Srbiji da ovo bude urađeno. Danas je postavljeno u svega 7 škole i u narednih 30 dana bit će u još 143 škole postavljene ove table. Sad je moguće tu da, što ja nisam nikad koristio, mi to služi za pisanje i brisanje. Ali vi sad recite i deci šta je to i šta sve mogu da koriste, za šta da koriste. Dobar dan ispred kompanije Huawei. Cilj ove donacije je doprinos unapređenju digitalnih veština mladih, kao i razvoju digitalizacije u Srbiji. Huawei Idea Hub pametna tabla je interaktivni ekran koji omogućava, da kažemo, tradicionalno pisanje, prepoznavanje rukopisa, prezentovanje slajdova i raznih videozapisa, uspostavljanje videokonferencije visoke rezolucije kao što vidimo ovde i brzo i lako deljenje raznog sadržaja. Ove table se lako umrežuju sa uređajem u svojoj okolini i omogućavaju nam da imamo, da kažemo, takozvane pametne učionice. Ove table takođe omogućuju savremen vid nastave, tako da možemo da umrežimo više udaljenih odeljenja, čime pospešamo, da kažemo, neku komunikaciju, interakciju između škola. Za seoske za udaljene škole je super. Akcenat je na ruralnim krajevima da omogućimo digitalizaciju i unapređenje digitalnih veština. Dobar dan, Varvarin. Ovde su već veća deca. Ovde ima... Dobar dan. Tu ima već i fudbalera i košarkaša i svih mogućih, jeli? A i siguran sam matematičara dobrih. Uvijek smo davali najbolje sportiste. I to je tačno. Dobro, mnogo mi je drago da sam video vas iz Varvarina. Inače, kad idemo u Rasinski okrug, najređe idemo u Varvarin i zato mi je drago da bar ovu tablu ste među prvima dobili i da može da se čuje još malo za Varvarin. Hvala vam mnogo i pozdrav, deco. Predsednik Aleksandar Vučić je naglasio da će država učiniti sve da profesori i nastavnici budu zadovoljni. Deci je poželeo sve najbolje povodom početka nove školske godine i rekao im da pozdrave roditelje i svoje najbliže.
priredbama, prozivkom đaka prvaka i intoniranjem himne Srbije na početku prvog časa, počela je školska godina u svih pet osnovnih škola i srednjoj školi Varvarin. Prvog dana nove školske godine u osnovnoj školi Jovan Kursula đake prvake, njihove roditelje i bake i deke pozdravila je direktorka Aleksandra Rakić, poželevši im uspešno školovanje i lepo detinjstvo. U školske klupe u osnovnoj školi Jovan Kursula u Varvarinu prvi put je selo 43 đaka prvaka, a u svih pet osnovnih škola u Temničkom kraju ukupno 109. Svi prvaci su na poklon dobili komplete besplatnih udžbenika, dar lokalne samouprave, a od kompanije Bambi plazma paketiće. Prvacima u temničkim školama uspješan početak nove školske godine poželjela je predsjednica opštine Varvarin Violeta Lutovac-Đurđević, a prvog školskog dana obišla je osnovnu školu Jovan Kursula u Varvarinu i tom prilikom prvacima uručila komplete besplatnih udžbenika. Zamenik, pomoćnik i saradnici predsjednice opštine obišli su i ostale škole. Osnovnu školu Heroj Mirko Tomić u Donjem Krčinu i Zalogovcu, osnovnu školu Sveti Sava u Bačini, osnovnu školu Dragi Makić u Bošnjanu i osnovnu školu Mirko Tomić u Obrežu i čestitali prvacima početak školske godine. Pre svega ovog 1. septembra želim đacima prvacima na teritoriji opštine Varvarin, koji broje ukupno 109 đaka prvaka, da čestitam polazak u školu i prvi radni školski dan za njih. Također želim da ispred lokalne samouprave čestitam i roditeljima đaka prvaka, naravno nastavnicima, da poželim uspješan početak školske godine i nove izazove koji čekaju sa novim đacima koji su ispunili naše školske klupe. Ispred lokalne samouprave sam zajedno sa svojim saradnicima danas iskoristila prvi dan početka školske godine da ujedno čestitamo đacima prvacima novo školsko doba, a da im kao poklon ispred lokalne samouprave predamo poklon knjige koje je opština Varvarin obezbedila po tradiciji i ove godine besplatno za sve đake prvake na teritoriji opštine Varvarin. Pored ovakvog poklona, lokalna samouprava se zaista trudi kontinuirano, svakodnevno, da odgovori na sve potrebe kada je u pitanju školsko obrazovanje i kada su u pitanju i popravke na školskim objektima, čime stvaramo bolje uslove za pohađanje škole od strane naših đaka u svim školskim generacijama. I odgovorno tvrdim da će lokalna samouprava i u narednom periodu prioritet dati školskom obrazovanju kao i predškolskom obrazovanju, jer budućnost naše opštine Varvarin jesu naša deca. Lokalna samouprava je ove godine unela i novinu pri planiranju opštinskog budžeta kada je u pitanju podrška školskom obrazovanju, odnosno predškolskom obrazovanju. I ove godine smo odvojili novac od 350.000 dinara koje smo utrošili na kupovinu knjiga i radnih svezaka za predškolce. Također ćemo sledeće nedelje iskoristiti priliku da obiđemo predškolsku ustanovu i da svim predškolcima na teritoriji opštine Varvarin podelimo poklon besplatne udžbenike za predškolce. Već 3 godine lokalna samouprava finansira nabavku udžbenika za sve đake prvake u temničkim školama, sredstvima planiranim opštinskim budžetom, a sa ciljem pomoći roditeljima da sa što manje finansijskih izdataka pošalju svoje mališane u školske klupe, što je još jedan pokazatelj da lokalna samouprava brine o svojim najmlađim stanovnicima. Nakon podele besplatnih udžbenika svim prvacima u osnovnim školama na teritoriji opštine Varvarin, predsjednica opštine Violeta Lutovac-Đurđević je sa saradnicima posjetila predškolsku ustanovu Naša radost i tom prilikom predškolcima su uručeni besplatni kompleti, knjiga i vežbanki. Radi se o novoj akciji lokalne samouprave sa ciljem pomoći roditeljima predškolaca na početku nove školske godine, a predsjednica opštine izražava nadu da će ovaj dar lokalne samouprave predškolske dane naših najmlađih sugrađana obojiti veselim bojama i da će im pomoći u sticanju novih znanja. Opština Varvarin za realizaciju ove aktivnosti nabavila je 115 kompleta udžbenika, a sama cifra nam govori da je primetno povećanje budućih osnovaca. Ove godine je u prvi razred pošlo 109 đaka prvaka, dok je za narednu godinu već primetno povećanje tog broja za 6 novih prvaka u odnosu na ovu.
U ime predškolaca i njihovih roditelja, na besplatnim udžbenicima lokalnoj samoupravi se zahvalila direktorka predškolske ustanove Naša radost Dragana Savić, a povodom početka nove školske godine vrtić u Varvarinu posetili su i pomoćnici predsjednice opštine Aleksandar Marković i Saša Živadinović i načelnik odeljenja za lokalno-ekonomski razvoj Aleksandar Pavić. Na teritoriji opštine Varvarin u toku su radovi u skoro svim mesnim zajednicama. Radi se na uređenju seoskih domova kulture. Završeni su radovi u Bošnjanu i Karanovcu, radi se i u Gornjem Katunu, a u toku su i radovi na uređenju atarskih puteva. Načelnik odeljenja za lokalno-ekonomski razvoj Aleksandar Pavić ističe da je sredstvima obezbeđenim od strane kabineta ministra bez portfelja, zaduženog za razvoj nedovoljno razvijenih opština, lokalna samouprava rekonstruisala i digitalizovala skupštinsku salu, a krenuli su i radovi na rekonstrukciji krovne konstrukcije i sanaciji fasade zgrade gde se nalazi više odeljenja opštinske uprave, ali i republičkih organa. U opštini Varvarin u toku je građevinska sezona. Radovi se izvode u svim mesnim zajednicama u većem ili manjem obimu. Pored radova u pomenutim mesnim zajednicama, možemo istaći da su u toku završetak radova na izgradnji krovnog pokrivača na zgradi lokalne poreske administracije, matične službe, suda za prekršaje, katastra nepokretnosti u Varvarinu koja se nalazi u sklopu zgrade opštinske uprave. Takođe možemo pomenuti od objekata koji su u opštem interesu svih građana opštine da je završena rekonstrukcija skupštinske sale. Rekonstrukciju skupštinske sale finansiralo je ministarstvo bez portfelja i urađena je kompletna rekonstrukcija sale, zamenjeni su stolovi i stolice i urađena je po prvi put kompletna digitalizacija sale. Što se tiče zgrade koja se nalazi u produžetku opštinske uprave, koja se nalazi za mene, u toku je rekonstrukcija krovnog pokrivača i u narednom periodu biće izvođeni radovi na promeni kompletne fasade. Aktuelni radovi i sanacije zgrade doprineće pre svega boljim uslovima rada zaposlenih u ovim organima, ali boljom uslugom građanima koji najviše koriste usluge ovih službi. Zgrada koja se nalazi za mene gotovo 100 godina nije sanirana ni jednom delu. Zgrada je počela da prokišnjava, kao što možete vidjeti, zidovi su bili u katastrofalnom stanju. Nadležno ministarstvo je obilazilo u zgradu, bio i poseti resorni ministar Martinović i sagledao je situaciju, odlučio da Varvarin bude ta opština koja će dobiti sanaciju ove zgrade. To je veliko značaj za opštinu Varvarin, posebno za naše građane, jer u toj zgradi se nalaze veoma važna odeljenja opštinske uprave, to je uslužni centar gde najveći broj građana tokom dana dođe da bi završilo neke svoje poslove. Pored uslužnog centra, u toj zgradi se nalazi i zgrada suda za prekršaje, nalazi se poreska uprava i lokalno poreska administracija. Mislimo da će to u velikoj meri poboljšati uslove radnicima koji u toj zgradi rade u pomenutim organima, ali će također biti i bolje i pristupačnije za korišćenje usluga i pomoć našim građanima koji svakodnevno dolaze ovde da bi završili neke svoje poslove. Što se tiče rekonstrukcije skupštinske sale, urađeno je sledeće. Pored zamene stolova i stolica i celog podnog pokrivača, rađeni su zidovi, a najvažniji deo to je digitalizacija. Po prvi put skupštinska sala ili naš lokalni parlament biće kompletno digitalizovan, što znači da će u novom sazivu, a i sadašnjem sazivu odbornici Skupštine opštine Varvarin, celokupni materijal za skupštinu dobijati u elektronskom obliku, što će dosta značiti u tom delu, jer skupština u narednom periodu će biti dosta savremenija i modernizovana. Opština Varvarin, povodom obeležavanja Dana opštine i 213. godišnjice Varvarinske bitke, organizuje niz dešavanja u susret ovom velikom prazniku. Katarina Rakić iz kabineta predsjednice opštine Varvarin najavljuje koncerte, ali i tradicionalni etnofestival koji se 12. put organizuje u centru Varvarina. Opština Varvarin je pripremila 12. po redu etnofestival koji će biti održan 24. septembra u centru Varvarina. Kada su u pitanju kategorije, takmičari se mogu prijaviti za najukusnija tradicionalna jela slatka i slana, najukusnija peciva slatka i slana, zimnica, najukusniji kotlić, kao i najkvalitetniji med. Mogu se takmičiti i škole, kao i mesne zajednice, a na samom početku etnofestivala, na samom otvaranju etnofestivala, bit će održan i defile predškolaca. Učesnici se mogu prijaviti na broj telefona 037 789 264 od 13 do 15 časova, do 15. septembra. Pozivamo vas da dođete i uveličate naš etnofestival.
Opština je takođe pripremila i niz muzičkih iznenađenja, kao što je koncert Amadeus benda koji će biti održan 22. septembra sa početkom u 21 čas u centru Varvarina. Takođe biće organizovani koncert Radiša Uroševića koji će biti održan 24. septembra tokom etnofestivala. Svečana sednica biće održana 23. septembra u 13 časova, gde će biti uručena priznanja svim zaslužnim pojedincima i organizacijama koji su doprinili razvoju opštine Varvarin u proteklih godinu dana. Poziv je otvoren za sva udruženja, ustanove, pojedince za učešće na 12. etnofestivalu, a mogu se takmičiti u pripremanju tradicionalnih srpskih jela, slanih i slatkih peciva srpskih domaćica, slatke i slane zimnice. Žiri će ocenjivati najbolja pića, tradicionalne zanate, najlepši štand, ali i najkvalitetnije pčelinje proizvode. U organizaciji opštinske biblioteke Varvarin i hrama Svetog Jovana Krstitelja u Orašju je održana treća po redu manifestacija kulturno-istorijskog karaktera Sveto mesto pomirenja. Nakon kolonije akvarelista i javnog časa za decu, održan je i dramsko-poetski program u kome su učestvovali profesor dr. Radivoj Radić sa Instituta Srpske akademije nauka i umetnosti, istoričar iz Orašja Ivan Jovanović, parohoraški protojerej Bratislav Petrović, protajasički Hadži Ivan Milanović, pesnici književnog kluba Moravski tokovi iz Trstenika i Udruženja pesnika Srbije Poezija Srb iz Kruševca. Manifestacija Sveto mesto pomirenja taj naziv nosi baš zato što su se na toj lokaciji, po predanju, pre nešto više od 700 godina, posle višegodišnjeg građanskog rata, pomirili srpski vladari iz Loze Nemanjića, braća Stefan Uroš, drugi Milutin i Stefan Dragutin, i nakon čega je kralj Milutin podigao manastir na tom mestu, a na temeljima znatno starije građevine. Letopis crkve Svetog Jovana Krstitelja u Orašju, koji se čuva u crkvenoj biblioteci, govori da je manastir sagradio kralj Milutin u 13. veku, koji je u svoje vreme najpre podigao prednji deo hrama, a da je priprata delo Obrenovića. Manastir je bio živopisan, imao je i svoje konake koji su postojali do velike seobe Srba za vreme Arsenija Čarnevića, Pećkog patrijarha, kada je manastir razoren i popaljen. Posle Svištovskog mira, u doba Mustafe Paše, narod je na inicijativu Bratstva Kaluđera manastira Kalinića obnovio manastir u Orašju i od tada, pa sve do kraja Drugog svjetskog rata, bio je metoh manastira Kalinić. Po završetku Prvog srpskog ustanka manastir je razoren, a narod je crkvu vrlo brzo obnovio i popravio, jer je već 1815. godine imala svog sveštenika Popa Ognjana, koji okupljenom narodu čita pismo o pozivu na ustanak. Fudbaleri Temnića 1924 su u trećem kolu zone zapad na svom terenu u Varvarinu slavili nad ekipom Kušiljeva i upisali nova tri boda na tabeli, pa tako nakon tri duela imaju skor od dve pobede i jednog poraza i zauzimaju četvrto mesto. Prvo poluvreme završeno je bez golova, a Varvarinci su poveli golom Viktora Petrovića u 66. minutu. Milan Todorović je duplirao prednost pogotkom i slobodnog udarca u 77. minutu igre, dok je konačan rezultat od 3:0 postavio Vladan Ilić u 80. minutu susreta. U ostalim utakmicama treće kola zone zapad, Morava 1918 je u Sedlaru slavila nad domaćim Mladim Borcem sa 4:0. Trstenik PPT je kod kuće savladao Mladost iz Jovca minimalnim rezultatom od 1:0. Župa je u Aleksandrovcu pobedila Despotovačku Slogu sa 4:2, Levač je u Rekovcu izgubio od Vinogradara sa 1:3, Orlovi iz Jasenova slavili su gostima Blagotinu sa 2:0, Juhor je u Glavincima pobedio ekipu Majdevo Kupci sa 5:0, dok su u Resavici Rembas i OFK Lugomir podelili bodove završivši meč rezultatom 2:2. Na tabeli vodi Morava 1918 iz Ćuprije sa 9 bodova, koliko ima i Župa. Treći je OFK Lugomir sa 7 bodova, Temnić 1924 četvrti sa 6, koliko ima i petoplasirana ekipa Trstenika PPT. U narednom kolu Varvarinci dočekuju na svom terenu ekipu Mladog Borca iz Sedlara. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Hronika opštine Varvarin, koju regionalna televizija Kruševac realizuje uz podršku opštine Varvarin, a u okviru sprovođenja projekta kojim se ostvaruje javni interes u oblasti javnog informisanja na teritoriji opštine Varvarin.